140 aplikanata koji su ispunili uslove iz javnog poziva za dodjelu sredstava iz oblasti tjelesne kulture i sporta Tuzlanskog kantona potpisalo je ugovore sa nadležnim ministarstvom. Za projekte iz oblasti tjelesne kulture i sporta vlada Tuzlanskog kantona izdvojila je sredstva u iznosu od 400.000 konvertibilnih maraka. Zlatan Muratović je ministar obrazovanja nauke kulture i sporta. Da su to naravno nedostatna sredstva obzirom na sve potrebe koje mi imamo u oblasti sporta. Međutim, evo, vlada vodi vrlo, vrlo odgovornu fiskalnu i, da tako kažem, budžetsku politiku i ovaj, iz tog aspekta smatram da smo evo, jedan maksimalan iznos za sport planirali u 2016. godinu. Uprko s malim sredstvima, sportisti iz Tuzlanskog kantona u ovoj godini ostvarili su vrhunske rezultate, a adekvatnija podrška i bolja pozicija sporta na kantonu očekuje se u narednom periodu, obzirom da se ide u reforme kada je u pitanju Resorno kantonalno ministarstvo. Od sadašnjeg nadležnog ministarstva formirat će se dva, jedno koje će biti za oblast obrazovanja i nauke i drugo za oblast kulture, sporta i mladih.